Gubitak Odese mogao bi da bude kraj igre za kijevske vlasti u specijalnoj operaciji Rusije. Ovo mišljenje je u članku za American Thinker izneo penzionisani pukovnik obaveštajne službe američkog vazduhoplovstva Murphy Donovan. On je podsjetio da je Odesa uvek bila tradicionalno sovjetsko odmaralište, blisko povezano sa ruskom elitom. Donovan je dodao da bi grad mogao da ima sudbinu Hersona. I tada je možda utakmica gotova za Ukrajinu, piše penzionisani oficir.